Dobro večer, ja sam Aida Spahić. Gledate centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Dobro večer, moje ime je Edis Deljković. U OBN Info večeras objavljujemo. Anđelina Jolie ponovno u Sarajevu. Donosimo vam priču o filmu U zemlji krvi i meda. Putne komunikacije u Republici Srpskoj prohodne. Referendum u tri opštine na Kosovu. Sretan vam dan zaljubljenih. Danas je Valentinovo. Slavna holivudska glumica i novopečena rediteljica Anđelina Jolie je stigla u Sarajevo. Film U zemlji krvi i meda, scenaristički i redateljski prvenac Anđeline Jolie, zabilježit će večeras gala premijeru pred sarajevskom publikom u Olimpijskoj dvorani Zetra. Film je prethodno u decembru prošle godine prikazan na posebnoj sedmodnevnoj projekciji u Multiplex Cinema City-u, iako je njegova zvanična premijera zakazana za večeras u 19:45. Premijeri bi, kako je najavljeno, trebala da prisustvuje i Anđelina Jolie u pratnji svoje porodice, te glumačka ekipa predvođena Zano Marjanović, Vanesom Glođo, Goranom Kostićem i Radetom Šerbeđijom, kao i Erminom Bravom, Borisom Lerom, Jasnom Ornella Beri, Erminom Sijamijom i Brankom Đurićem. U centru ovog ostvarenja je i ljubavna priča između Ajle i Danijela, koja počinje u Bosni i Hercegovini prije rata, ali se prekida ratnim godinama. Njih dvoje se igrom sudbine sreću u logoru u kojem je Danijel srpski vojnik, a Ajla zatočenica. Jolie je fokus filma stavila na emocije koje se prepliću kroz tri temeljna odnosa muslimanske djevojke Ajle i srpskog vojnika Danijela, Ajle i njene sestre Lejle, te Danijela i njegovog oca Nebojše. Uprkos kontraverzama koje je ovo ostvarenje izazvalo u BH javnosti i prije nego što je prikazano, redateljica se u ovom ostvarenju ne svrstava ni na jednu zaraćenu stranu, prvenstveno se fokusirajući na žene i strahote koje su u logorima i mimo njega preživjele, ali i težinu rata koju je osjetio svaki pojedinac, bez obzira na kojoj se strani rata našao u Bosni i Hercegovini. Čujem da je dobar film, da je odličan film, da predstavlja realnu situaciju u Bosni u toku rata. Je vrlo interesantan film. Planiram ako bude jeftinija ulaznica i kad bude u kinima. Trebali bi gledati svi. A što mislite o ovim kontroverzama u RS-u o bojkotovanju ovog filma? Pa istina uvijek boli. Ma šta znam. Sve ima svoju logiku, valjda je, i nelogiku. To je nelogika. Kod njih je bojkotovanje, tako da ne čudi me to i ništa novo, jel? Nemam potrebu da ga gledam. Pogledati kao i svaka knjiga koja se može pročitati. I svake novine, i svaki članak se može pročitati. I čovjek može doneti svoj zaključak. A zašto da ne? Jolie također snažan akcent stavlja na nezainteresovanost međunarodne zajednice, koja nije učinila ništa da zaustavi rat u Bosni i Hercegovini. Američki gledatelji u Njujorku i Los Angelesu film su u kinodistribuciji mogli pogledati od 23. decembra prošle godine, dok će se u kinima širom Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije početi prikazivati od 16. februara. Rediteljski i scenaristički debi holivudske dive Anđeline Jolie uzburkao je region, a u Sarajevu i cijeloj zemlji vlada ogromno interesovanje za ovu projekciju. Iako je bilo govora da se film neće prikazivati u Republici Srpskoj, oni koji su ga željeli pogledati našli su način. Ljubavna priča Ajle i Danijela, koja se odvijala u nesretnim ratnim godinama u Bosni i Hercegovini i prije početka prikazivanja, bila je povod za brojne rasprave. Škakljiva tema međuljudskih i međuetničkih odnosa privukla je pažnju mnogih. Anđelinu su čak optužili da filmom satanizira srpski narod, ali sve te glasine Angie je odlučno demantirala i nastavila sa promocijom filma širom Europe i SAD-a. Osjećam dosta odgovornosti u svemu ovome. Ovo nije film političke prirode za mene, ovo nije moja politička poruka, ali film sadrži politiku i bavi se temama kojima ja posvećujem dosta pažnje i za koje mislim da su važne. Rečeno je da film U zemlji krvi i meda u Republici Srpskoj neće biti prikazan niti u jednom kinu. Kažu da je to zbog manjka interesa kod građana. Ja ne bih dao novac, znači ni u pitanju vrijednost 5 maraka kako je toliko da pogledam taj film, nego iz principa. Taj dio informacija koje imam, ako su istinu tačne, onda mislim da ne treba ga prikazivati. Ipak ima i onih koji su film prikazivali u svojim stanovima širom Republike Srpske.
Kažu da je to borba protiv svake vrste cenzure u našoj državi, posebno u Republici Srpskoj. Način na koji, znači, koji je oficijalna politika Republike Srpske pristupa ovakvim stvarima, smatram da je jako loš iz više razloga. Prvenstveno zbog toga što neko želi da sakrije ili da obezvrijedi sve ono što su ovi ljudi sa ovih područja preživljavali. Naravno, moramo biti svjesni ono na čemu želim, ovom samom projekcijom filma želimo da otvorimo neka druga pitanja. To su pitanja uopće suočavanja sa prošlošću na ovim terenima. Distribucija filma u BH kinima počinje 16. februara. Svi magistralni putevi u Republici Srpskoj trenutno su prohodni, a otklonjeni su i kvarovi u elektrosnadbijevanju. Autobuski saobraćaj je redovan. Praktično svi magistralni pravci, svi magistralni putevi prohodni i to svakako olakšava život ljudima. Na putnom pravcu M20 Gacko Tjentište, to je dionica Čemerno Tjentište, saobraća se jednom trakom i tu saobraćajnicu proširujemo sa praktično tri mašine. Foča, Šćepan Polje, suženi kolovoz, postoji opasnost od lavina i tu radimo. Nevesinje, Klanci, Gacko, radimo na proširivanju puta. Radimo također i na regionalnim putevima, jer smo mogli sad povući dio mašina sa magistralnih pravaca i proširujemo i te regionalne puteve. U drumskom saobraćaju autobuske linije se redovno održavaju, redukcija je na pojedinim polascima. U prekidu su nam saobraćaj prema Hercegovini i Crnoj Gori. Željeznički saobraćaj funkcionira sasvim normalno i uobičajeno, a Željeznice Republike Srpske voze dva para brzih vozova do Sarajeva, jer u federaciji nemaju raspoloživih lokomotiva, tako da je odlučeno da se na ovaj način postupi. Važno također pitanje za život ovih ljudi jesu telekomunikacije. Imamo kvalitetan signal i mobilne i fiksne telefonije u svim opštinama u kojima je prethodnih dana bilo problema. Tamo gdje još uvijek je problem sa strujom, opskrbili smo ih agregatima, tako da imamo kompletne informacije sa terena. U Sarajevu je danas održana sjednica Zajedničke komisije za odbranu i sigurnost Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, na kojoj su između ostalog razmotrene informacije o netransparentnom uništavanju dokumentacije. Nije utvrđeno da li su tačne indicije o spomenutom uništavanju dokumenata pri Ministarstvu vanjskih poslova, pa je naloženo Ministarstvu sigurnosti BiH da istraži navode i dostavi pisanu potpunu informaciju. Prema saznanjima koje imamo od Ministarstva bezbjednosti, koja je imala istragu u Ministarstvu unutarnjih poslova, nije došlo do uništavanja takve vrste dokumentacije, no međutim postoje tendencije da je došlo do uništavanja različitih dokumenata za koje se ne zna njihov sadržaj. I ono što jeste zabrinjavajuće da je konstatovano u inspekcijskom nadzoru Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine da se u Ministarstvu unutarnjih poslova krši zakon zaštite tajnih podataka i mislim da je to jeste problematično za institucije na nivou Bosne i Hercegovine i da u narednom periodu treba naći načine kako bi se zakon potpunosti implementirao. Sjedinjene države su pozdravile imenovanje nove vlade Bosne i Hercegovine i obećale daljnju podršku našoj zemlji na putu u Evropsku uniju i NATO. Izražava se uvjerenost da će nova vlada moći graditi napredak na nedavno prihvaćenim zakonima vezanim uz Evropsku uniju kako bi otvorila vrata zahtjevu Bosne i Hercegovine za statusom kandidata za članstvo u Uniji. Sjedinjene države izražavaju očekivanje da će vlada u Sarajevu među svoje glavne prioritete uvrstiti sporazum o budžetu za 2012. i registraciju vojne imovine. Nadamo se da ćemo i dalje podržavati aspiracije BiH za evropske i euroatlantske integracije zajedno sa našim evropskim i drugim međunarodnim partnerima, ističe se u saopštenju iz Ureda glasnogovornice State Departmenta Viktorije Nuland.